U Republici Srpskoj sutra ujutru biće pretežno vedro, suvo i hladno sa umjerenim do jakim mrazem i maglom po pojedinim riječnim dolinama i kotlinama koja se mjestimično može i duže zadržati. Tokom dana malo do umjereno oblačno, sunčene periode uz postepeno povećanje oblačnosti ka večeri. Vjetar slab i promjenljiv, u Hercegovini slaba do umjerena bura. Temperatura danas bila je između 1 i 7 stepeni Celzijusa. Sutra jutarnje od minus 6 do 0, na planinama minus 12, dnevna od 3 do 9, na jugu 13, na planinama do minus 1 stepen. U petak u jutarnjim časovima očekuje se pretežno vedro, suvo i hladno vrijeme, tokom dana malo do umjereno oblačno, sunčane periode i toplije nego prethodni dana. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 2, dnevna od 5 do 11, na jugu 15 stepeni. U subotu umjereno do pretežno oblačno i suvo, u sunčane periode uglavnom na sjeveru. Tokom večeri i u noći na nedjelju jače na oblačenje sa sjeverozapada sa kišom u nižim i su snježicom i snijegom u višim predjelima. Dnevna temperatura od 4 do 10 stepeni Celzijusa. U nedjelju ujutru oblačno sa kišom u nižim i susnježicom i snijegom u višim predjelima. Tokom dana se zadržava pretežno oblačno i hladnije vrijeme nego prethodnih dana sa snijegom u višim brdsko-planinskim predjelima. Dnevna temperatura od minus 1 do 5, na jugu 8, na planinama oko minus 3 stepena Celzijusa.